Od proglašenja epidemije koronavirusa u Srbiji kroz opštu bolnicu Pirot prošlo je 530 pacijenata. Bolnica je i pre početka pandemije i uvođenja vanrednog stanja radila u skladu sa preporukama Zavoda za javno zdravlje Pirot zbog epidemije sezonskog gripa koja je proglašena 28. januara. Na grudnom odeljenju je hospitalizovano do sada oko 150, pri čemu je 118 pacijenata otpušteno kući. I možemo da kažemo da je 118 pacijenata izlečeno. Od tih pacijenata smo samo 32 pacijenta poslali u Nišu na dalje lečene zbog teže kliničke slike, pri čemu su samo 24 pacijenata bila pozitivna na koronu. Do 28. maja smo radili samo PCR testove po indikacijama. Od 28. maja dobili smo serološke testove. Ti serološki testovi omogućavaju brzu diagnostiku i omogućavaju, da tako kažem, proširenu diagnostiku, odnosno prošireno ispitivanje. Do sada smo testirali oko 710 pacijenata, počev od 28. maja do današnjih dana. Od 710 pacijenata mi smo samo kod 3 pacijenata našli koronu. 2 pacijenta su u toku prošlog meseca potvrđena, upućena u klinički centar Niš na dalje lečenje. S obzirom na vremenski period istekao, oni se već nalaze kući i njihovi kontrolni nalazi su već negativni. Trenutno na lečenju imamo jednog pacijenta koji je poslat početkom ovog meseca. Za sada na odeljenju imamo 8 pacijenta, od toga 6 pacijenta imaju negativan nalaz na koronu, a za 2 pacijenta se čekaju nalazi. Opšta bolnica ima dovoljne zalihe zaštitne opreme neophodne za rad zaposlenih, ali i brzih seroloških testova za testiranje i medicinskog kadra i pacijenata, kaže Petrović. Uradili smo 612 brzih testova. Kod 18 radnika smo imali IgM antitela koja su išla u prilog aktivne bolesti. Svi ti radnici su testirani s obzirom da su brzi testovi orijentacioni testovi. Svi 18 radnika koji su imali pozitivne nalaze IgM antitela, testirani su PCR testovima, koji su dijagnostički testovi, jer potvrđuju genom virusa, odnosno prisustvo virusa u organizmu. Samo jedan zdravstveni radnik je pozitivan. Po meni je to odličan rezultat. Šta to znači? To znači da smo ili dobro organizovali službe, ili obezbedili dovoljnu zaštitu, ili pravilno koristili lično zaštitnu opremu. I pored svih mera zaštite i specifičnosti posla kojim se bave medicinski radnici, od početka epidemije COVID infekcija registrovana je kod određenog broja zaposlenih. Od naših 15 radnika koji su bili zaraženi koronavirusom, Zavod za javno zdravlje kao referentna ustanova za nas je samo kod njih, kod 5 radnika dokazala da je to infekcija došla na radno mesto. Dr. Petrović dodaje da i dalje moramo da se ponašamo u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom, poštujemo preventivne mere i budemo odgovorni.